Bobanu Inđiću potvrđeno 15 godina zatvora za zločin u Štrpcima. Odbijena je žalba tužilaštva i naša. Potvrđena je prvostepena presuda. Apelaciono vijeće suda Bosne i Hercegovine potvrdilo je prvostepenu presudu kojom je Boban Inđić osuđen na 15 godina zatvora za učešće u otmici civila iz voza u Štrpcima u februaru 1993. godine i njihovim ubistvima na području Višegrada, saznaje detektor.ba. Inđić je nepravosnažnom presudom iz januara ove godine osuđen na 15 godina zatvora kao komandir interventne čete Višegradske brigade Vojske Republike Srpske za učešće u otmici 20 civila iz voza u Štrpcima 27. februara 1993. godine i njihovim ubistvima na području Višegrada. Sredinom septembra prilikom iznošenja žalbi na ovu presudu državno tužilaštvo je predložilo između ostalog veću zatvorsku kaznu, dok je odbrana zatražila da bude oslobođen ili da se odredi novo suđenje. Odbijena žalba tužilaštva i naša. Potvrđena je prvostepena presuda, kazao je Inđićev branilac Senad Kreho za portal detektor.ba. Tužilaštvo je na ovu presudu izjavilo žalbu zbog bitnih povreda odredaba krivičnog postupka, pogrešno i nepotpuno utvrđenog činjeničnog stanja, kao i visine zatvorske kazne. Odbrana se također žalila na povredu prava na pravično suđenje, bitne povrede odredaba krivičnog postupka, povrede materijalnog prava, pogrešno i nepotpuno utvrđeno činjenično stanje i visinu izrečene kazne. Inđiću je od 2015. godine suđeno sa Lukom Dragičevićem i još sedmoricom bivših pripadnika Višegradske brigade, ali je postupak protiv njega razdvojen 2021. godine, jer je u Srbiji bio osuđen za izazivanje saobraćajne nesreće. Nakon što je izdržao kaznu, suđenje mu je nastavljeno. Apelaciono vijeće je potvrdilo prvostepenu presudu kojom je Dragičević oslobođen optužbe, a sedmorica bivših pripadnika Vojske Republike Srpske osuđena na 91 godinu zatvora za ovaj zločin. Salkić: nadam se da će Dodik biti osuđen. Očekujem da će imati fair suđenje. Poslanik u Narodnoj skupštini, bivši potpredsjednik entiteta RS Ramiz Salkić, rekao je danas da se nada fair suđenju i osuđujućoj presudi za predsjednika tog entiteta Milorada Dodika i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika RS-a Miloša Lukića. Imovina je pitanje države. Prije državne imovine treba riješiti pitanje privatne imovine koja je od pojedinaca oduzimana tokom 20. vijeka, kazao je Salkić na konferenciji za novinare na pitanje da prokomentira to što je sud zakazao ročište o izjašnjenju krivice Dodika i Lukića. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine podiglo je optužnicu protiv predsjednika RS-a i vršioca dužnosti direktora službenog glasnika zbog nepoštovanja odluka Kristijana Šmita. Dodikovi advokati su u prigovorima navodili da krivično djelo za koje je Dodik optužen ne postoji, jer je Šmit nelegalan. Azerbejdžan preuzima rafineriju u Bosanskom Brodu. Ministar energetike i rudarstva entiteta RS Petar Đokić rekao je da je Azerbejdžan pokazao određeni interes za saradnju u vezi sa rafinerijom nafte u Bosanskom Brodu. Ako se to i desi, oni će tu saradnju razvijati sa kompanijom Zarubežnjeft. Obaviješteni smo da su oni trenutno u toj prvoj fazi interesa za ovaj projekat, te analiziraju i ocjenjuju projekat, rekao je Đokić danas u Banjoj Luci. Đokić je rekao da će zajedno sa predsjednikom vlade RS-a Radovanom Viškovićem u naredna 3 dana boraviti u posjeti Moskvi, te da je moguće da će i o ovoj temi imati određene sastanke. On je naveo da je manji BH entitet zainteresovan da se aktivira proizvodnja i prerada nafte u rafineriji Brod. U ovom trenutku kompanija Zarubežnjeft nije našla ekonomski interes, jer je ukupan promet koji je rafinerija imala kada je aktivno radila bio mali, te je poslovala sa gubitkom duže godine. Imala je proizvodnju između 750.000 do 900.000 tona na godišnjem nivou, pojasnio je Đokić. On je napomenuo da bi proizvodnja u rafineriji Brod na godišnjem nivou trebala biti između 1,3 do 1,9 miliona tona da bi ovo preduzeće moglo da opravda svoje poslovanje. Komentirajući istraživanja litijuma na području općine Lopare, Đokić je rekao da je resorno ministarstvo upoznato sa ovim projektom, ističući da je svaki istraživački
istraživački projekat koristan za entitet RS. U ovoj fazi istraživanja potvrđeno je postojanje te sirovine na tom području. Vidjet ćemo kasnije kako će se ta aktivnost odvijati. Daleko je od toga da će doći do eksploatacije i razvijanja proizvodnje. Istraživački projekti do same eksploatacije veoma se razlikuju, pojasnio je Đokić. On je rekao da na tom području do sada nije bilo negativnih reakcija stanovništva, niti nekih drugih zainteresiranih subjekata. Đokić je dodao da se ovaj projekat odvija dinamikom koja je ranije uspostavljena rješenjem vlade. On je potvrdio da će u naselju Bukova Kosa kod Prijedora biti otvoren rudnik mrkog uglja. Potpisan je ugovor i sada se može pristupiti njegovoj realizaciji, zaključio je Đokić. Reis Kavazović primio palestinskog ambasadora. Reis ul Ulema se zanimao za trenutno stanje u Gazi i izglede za zaustavljanje nasilja. Reis ul Ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović sastao se s ambasadorom države Palestine i doajenom diplomatskog kora u Bosni i Hercegovini njegovom ekscelencijom Rezekom Namorom. Reis ul Ulema se zanimao za trenutno stanje u Gazi i izglede za zaustavljanje nasilja, saopšteno je iz Rijaseta. Ovom prilikom Reis ul Ulema je još jednom izrazio svoju zabrinutost eskalacijom nasilja i pozvao sve međunarodne aktere da doprinesu smirivanju situacije i postizanju trajnog i pravednog mira u svetoj zemlji. Sagovornici su iskazali očekivanje od svih odgovornih ljudi u regionu da učine sve kako bi se izbjegla katastrofa i kako se snimke stradanja civila kojima smo svjedočili ovih dana ne bi ponavljale.